Džeko, Kodro, Feno, tamo da vidimo Duljević, Kolašinac, evo šanse, veliki 1-0 za našu reprezentaciju. Kenan Kodro, prvi ozbiljniji napad našeg tima u 20. minuti i vodimo sa 1-0. Lijepa akcija naše reprezentacije, nema šta. Kolašinac na kraju centrira, a poentira Kenan Kodro. 20. minut, reprezentacija Bosne i Hercegovine nakon lijepe akcije Evduljevića, fino Kolašinac i onda između dva bugarska igrača snašao se Kodro. Sad je li on zadnji tu igrao ili ne? Jeste, ja baš mislim da jeste. Naša reprezentacija vodi. Džeko, Kodro, evo još jednom te akcije. Duljević, Kolašinac, puno je pretrčao, fino ubacio loptu, Kodro pogodio, vodimo sa 1-0.